Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Vlade Republike Srbije saopštilo je da je donet pravilnik o postupanju ustanove u slučaju sumnje ili utvrđenog diskriminatornog ponašanja i vređanja ugleda, časti ili dostojanstva ličnosti. U saopštenju se navodi da je taj dokument donet na osnovu zakona o osnovama sistema obrazovanja i vaspitanja i primenjivaće se počeo od ove školske godine. Diskriminacija i diskriminatorsko postupanje može da se zasniva na boji kože, rasi, nacionalnoj pripadnosti ili etničkom poreklu, statusu migranta ili izbeglice, ubeđenjima, polu, rodnom identitetu, seksualnoj orijentaciji, imovnom stanju, socijalnom i kulturnom poreklu, smetnjama u razvoju, invaliditetu i drugo. Pravilnikom se propisuje postupanje ustanove kada se posumnja ili utvrdi diskriminatorno ponašanje, zatim načini sprovođenja preventivnih i interventnih aktivnosti ustanove protiv nedozvoljenog izdvajanja učenika. Za ustanove je posebno važna saradnja sa porodicama, jedinicama lokalne samouprave, nadležnim organima unutrašnjih poslova, centrima za socijalni rad, zdravstvenim službama, ministarstvima nadležnim za poslove obrazovanja, institucijama koje rade na zaštiti prava građana i organima pravosuđa. Kroz različite oblike saradnje od obrazovnih ustanova se očekuje predupređivanje diskriminacije i stvaranje sigurnog i podsticajnog okruženja, negovanje atmosfere saradnje, uvažavanja, kao i razvijanje pozitivnog sistema vrednosti, ističe se u saopštenju.